U toku besplatne škole judoa svi građani Prnjavora imali su priliku da se upoznaju sa judo sportom. Prema riječima trenera judo kluba Sokoem Prnjavor Bojana Milijaša, u judo kampu koji je već počeo očekuje se dolazak oko 300 učesnika. Već su došli iz Bugarske, iz Rumunije, Slovenije, Hrvatske i nekoliko klubova iz Bosne i Hercegovine. Dakle, kao što ste rekli, treninzi su dva puta dnevno i podijeljeni su svi u tri grupe. Drago mi je što su došli mnogi gosti iz mnogih zemalja kao Rumunije, Hrvatske, Slovenije, Bugarske, Francuske, Rusije i naravno Bosne i Hercegovine. Kako tako pripreme, je li naporno? Pa, treninzi su vrlo teški. Naravno, tu su treneri iz Rumunije i Srbije koji nas treniraju ujutru i na večer. I možemo reći da nisu baš jednostavni treninzi. Otvaranje takmičenja je u subotu u 10 časova, dok se finalne borbe igraju u 20 časova.